Osnovnu školu u Puračiću pohađa 8 učenika sa posebnim obrazovnim potrebama. Neki od njih imaju cerebralnu paralizu, neki autizam, Downov sindrom ili blaže smetnje u mentalnom razvoju. Ema Tufekčić se tokom prve godine školovanja morala penjati na sprat do učionce. Njeno odjeljenje ove godine je premješteno u prizemlje, tako da joj je drugi razred mnogo lakši. Nastavnici kažu da se ona trudi da savlada sve prepreke, a njena majka je zadovoljna podrškom. Za sad je sve prilagođeno Emi, pomažu svi od učiteljice, učenika, drugova i drugarica, naravno i roditelja i svi ostali u školi. I toalet je adaptiran ove godine uz pomoć organizacije Save the Children. Da bi olakšali učenicima sa teškoćama u razvoju, toalet su smjestili preko puta učionice. Također su obezbijedili računare sa prilagođenom tastaturom, mišem i lupom za učenike slabijeg vida, sluha i motoričkih sposobnosti. Akciju su prvo pokrenuli nastavnici, pa je rukovodstvo škole kandidovalo projekat i dobilo donaciju od organizacije Save the Children. Za svaku drugu akciju je zaista potrebno prvo prihvatanje, jer sama djeca sa posebnim obrazovnim potrebama treba biti prvo prihvaćena. Učenici kad se prihvate, onda problem se polako i postepeno rješava. Potrebno je strpljenje, a kad ima strpljenja i ljubav, onda zaista se može i doprinijeti u rad mnogo što. Defektolog u osnovnoj školi Puračić Mersiha Karić uz pomoć nove opreme vježba sa učenicima pisanje i čitanje. Osim opreme, prilagođeno je i gradivo. Zajedno analiziraju tekstove. Kad se nešto voli, onda nije teško. Imamo i boljih i lošijih dana, ali su zaista divni. Hoće da rade, vole raditi i onda kad im se onako približi njihovim mogućnostima, sve to ide super. Odlično je saradnja sa djecom, sa roditeljima, također sa nastavnicima u školi. Za svaku promjenu da bi škole obezbijedile kvalitetnije uslove potreban je novac. Također je potrebno kroz edukacije nastavnicima približavati problematiku učenika sa posebnim obrazovnim potrebama, ističe direktorica osnovne škole Puračić Rasima Smajlović.